stručnjaci iz Siemens Energija traže način da Evropljanima objasne zašto je obustavljen gas, a da zbace sa sebe odgovornost, ujedno tragajući za rješenjima energetske krize u Evropskoj uniji. Prema prvim najavama, Gazprom je danas ponovo trebalo da pusti gas tim baltičkim gasovodom. U međuvremenu su se pojavili novi tehnički problemi. Stručnjaci Siemens Energija tvrde da su ruska objašnjenja razloga za obustavu zbog ispuštanja gasa na kompresorskoj stanici kod Sankt Peterburga veoma sumnjiva, a analitičari smatraju da ovim tvrdnjama pokušavaju da izbjegnu sopstvenu odgovornost. Naime, zemlje Evropske unije se nalaze u nezavidnoj i skoro bezizlaznoj situaciji jer im ponestaje ideja kako da premoste zimu. Već tokom leta, Gazprom je drastično smanjio isporuke Severnim tokom 1 na 20% uobičajenog snabdevanja, što je udvostručilo cene gasa u Evropskoj uniji. Situacija sa snabdevanjem gasom je mjesecima dramatična. Posljednjih nedelja cene ovog energenta su pale nakon informacija da su članice Evropske unije 2 mjeseca pre roka dostigle cilj punjenja rezervoara za gas od 80%, ali ove informacije mogu stvoriti lažan utisak o bezbednosti. Procenat popunjenosti rezervoara ne govori ništa o broju dana normalne potrošnje gasa koje pojedini član može da obezbedi iz ovih rezervoara. Zbog toga, Simon Taljapietra iz Brigelovog istraživačkog centra upozorava, postoji samo jedan način da se Evropska unija pripremi za ovo, a to je da smanji potražnju za gasom i strujom. To mora postati ključni prioritet evropske politike. Izjava Taljapietrija deluje pomalo trapavo i ne nagoveštava rješenje krize. Nakon zatvaranja Severnog toka 1, od Rusije do Evrope rade još samo 2 gasovoda. Jedan prolazi kroz Ukrajinu, a drugi kroz Crno more, odnosno Tursku. Podsećamo, Mađarska je svoj problem s gasom rešila uprkos negodovanju Evropske unije. Opcija za koju se opredelila Mađarska se čini daleko mudrijom od utopističkog predloga Simona Taljapietra.